Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu. U ranim jutarnjim satima svet je svedočio dramatičnom preokretu u sukobu između Izraela i Irana. Prvi put od početka ove krize Sjedinjene Američke Države direktno su intervenisale, izvevši precizne i snažne vazdušne napade na ključne ciljeve unutar Irana. Ova akcija, koja se dugo očekivala, označila je zvaničan i jasan ulazak Sjedinjenih Država u jedan od najopasnijih, najkompleksnijih sukoba na Bliskom istoku u posljednjih nekoliko decenija. Prema dostupnim informacijama, američke snage izvršile su bombardovanje na 3 ključna iranska nuklearna postrojenja: Fordo, Natanz i Isfahan. Ovi objekti predstavljaju centralne tačke iranskog nuklearnog programa i već godinama su pod prismotrom međunarodne zajednice. U ovoj operaciji korišćeni su najmoderniji američki vojni resursi: bombarderi B-2 Spirit, borbeni avioni F-35, kao i krstareće rakete tipa Tomahawk, koje su bile lansirane sa američkih ratnih brodova stacioniranih u Persijskom zalivu. Napadi su izvedeni sa visokom preciznošću, ali su takođe bili izuzetno intenzivni, sa ciljem da se unište podzemni i dobro zaštićeni ciljevi. Među pogođenim objektima možda je i najvažnije postrojenje Fordo. Ovo je podzemni objekat ukupan duboko u planinskom masivu, za koji se veruje da je korišćen za obogaćivanje uranijuma. On je napadnut sa bombama GBU-57, koje su specijalno dizajnirane za proboj ekstremno ojačanih betonskih struktura. B-2 bombarderi poletali su iz svoje baze Whiteman iz Mizurija, a zahvaljujući prethodnim obaveštajnim informacijama i posmatranju kretanja tankera za dopunu goriva, još juče su se mogle naslutiti njihove namere. Prva sumnjiva informacija bila je dopuna goriva odmah pri poletanju, što ukazuje da su bili maksimalno opterećeni. Samo jedna GBU-57 bomba teška je 14 tona, a u ovoj misiji učestvovalo je čak 8 aviona tankera koje su pratili bombardere u istom pravcu. Dakle, postrojenje Fordo, koje se upravo ovdje nalazi, je najžešće gađano i upotrebljeno je više GBU-57 aviobombi. Sada ću preći na sledeću lokaciju koja je bombardovana tokom noći, a to je Natanz, glavno iransko postrojenje za obogaćivanje uranijuma, i ono je takođe pogođeno iz vazduha u više navrata. Prema za sada dostupnim informacijama, objekti su pretrpeli teška oštećenja, a deo podzemnih instalacija je u potpunosti uništen. Sledeća i posljednja lokacija je gađena u blizini grada Isfahan. Ovo je centar za preradu uranijuma i proizvodnju nuklearnog goriva. U ovom napadu korišćene su krstareće rakete tipa Tomahawk, koje su lansirane sa američkih ratnih brodova, a gađanje je izvedeno koordinisanim vazdušnim udarima kako bi se postigao maksimalan efekat iznenađenja i uništenja. Važno je napomenuti da je Izrael u prethodnim danima takođe gađao ova postrojenja sa balističkim raketama i uspešno su pogodili nekoliko objekata. Na ovoj slici možete vidjeti jasno uništenja u ovom postrojenju. Ubrzo nakon novog napada, američki predsjednik Donald Trump obratio se naciji u vanrednom televizijskom obraćanju iz Bele kuće i dao je sledeću izjavu: Iran je prešao crvenu liniju svojim nekontrolisanim nuklearnim ambicijama i direktnim napadima na naše saveznike u regionu. Mete koje su danas pogođene nisu izabrane slučajno. One predstavljaju direktnu pretnju u regionalnoj stabilnosti i globalnoj bezbednosti. Ovim napadima šaljemo jasnu poruku: Sjedinjene Države neće stajati po strani dok se svet suočava sa nuklearnom pretnjom. Iako same posjeduju najveći nuklearni arsenal na svetu, redovno modernizuju svoja oružja i nisu potpisale ključne međunarodne sporazume o zabrani nuklearnog naoružanja, ova akcija još jednom otvara pitanje dvostrukih standarda i američkog licemerja u sprovođenju spoljne politike. A reakcije iz sveta su naravno podeljene, dok su pojedine zemlje, poput Velike Britanije i Izraela, podržale američku intervenciju kao neophodnu meru za zaštitu međunarodne bezbednosti. Druge, uključujući Kinu, Rusiju i Tursku, osudile su ovaj napad, upozoravajući da bi ovaj čin mogao dovesti do šireg regionalnog sukoba, a u međuvremenu Iran je već odgovorio na ove napade i objavio je rat Sjedinjenim Državama,
a takođe tokom dana Haifa i Tel Aviv su više puta pogođeni sa balističkim raketama. Dakle, iranski napadi sa raketama nisu zaustavljeni i očekujem u narednim danima da će oni samo biti pojačani širom Izraela, posebno na luku u Haifi. Smatram da je takođe važno istaći da je Iran gotovo u potpunosti opkoljen sa američkim bazama, koje se nalaze u Iraku, Izraelu, Kuvajtu, Kataru, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Omanu i u Saudijskoj Arabiji. Deo ovih baza, odnosno njihova avijacija, je pre nekoliko dana povučena. To važi za avijaciju koja se nalazi u Kuvajtu i Kataru, jer su one najbliže Iranu i verovatno američke snage očekuju da će Iran upravo bombardovati ove baze. Situacija se i dalje razvija i u narednim danima vidjet ćemo sledeće korake u ovom izuzetno opasnom geopolitičkom nadmetanju i mogućem velikom ratu koji sledi. A posledice ovoga napada mogli bi biti katastrofalne po globalnu ekonomiju. Jedan od najvećih rizika jeste moguće zatvaranje Ormuskog moreuza, kroz koji prolazi oko 20% ukupne svetske trgovine naftom. Ova strateška tačka povezuje Persijski zaliv sa Indijskim okeanom i predstavlja glavnu arteriju za izvoz nafte iz Irana, Saudijske Arabije, Kuvajta, Katara i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Ukoliko Iran odluči da zatvori Moreuz, što je opcija koju su više puta ranije najavljivali kao odgovor na spoljne pretnje, to bi moglo izazvati nagli skok cene nafte i destabilizaciju tržišta energenata i dodatan pritisak na globalnu inflaciju. Ovakav potez imao bi trenutan efekat na svetske berze i mogao bi izazvati lančanu reakciju u energetskom, transportnom i finansijskom sektoru širom planete. Najuža tačka u Ormunskom moreuzu je oko 3 km. I Iran može da zatvori ovaj moreuz upotrebljavajući brodove, ali vidjet ćemo u narednim danima razvoj situacije i kakav će njihov odgovor biti. Ukoliko vam se svidela epizoda, pretplatite se na kanal, komentarišite, hvala svima na gledanju, a mi se vidimo u sledećoj epizodi.